Što se tiče donošenja tekbira na u danima Zulhidžeta i donošenje tekbira u danima Kurban Bajrama. Ima više formi tekbira. Dakle, ima više formi. Nije samo jedna forma donošenja tekbira. Iako je ona forma koja je kod nas poznata, ispravna, dakle, ima i drugih formi tekbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kebira. Ovo je jedna od formi koja je, dakle, sasvim ispravna. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, velillahi alhamd. Ovo je forma koja je kod nas poznata i koja se uči kod nas. Dakle, to je forma sasvim, dakle, ispravna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Dakle, sve ove forme su ispravne i ukazuju na veličanje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Koju god od ovih formi bi čovjek, dakle, upotrebljavao, on time veliča Allaha uzvišenog i naravno ovim danima, danima Dhul-Hijjata, treba veličati Allaha subhanahu wa ta'ala, a posebno dakle u danima Bajrama i nakon što se obavi dakle namaz, nakon što se obavi farz namaz, donosi se tekbir. Nakon što se dakle preda selam, donosi se tekbir i to od prvog od dana Arafata, sabah namaza, pa do posljednjeg dana Bajrama, do ikindije. Dakle, od dana Arafata, od sabah namaza, pa do ikindije posljednjeg dana. Dakle, donosi se tekbir i Allah uzvišeni se veliča.